Nabavkom 1000 humanitarnih paketa opština Veliko Gradište pomoći će građanima lošeg materijalnog stanja da što lakše prebrode ovaj period kada mnogi sebi ne mogu da priušte osnovne životne potrepštine. U prethodna dva dana predstavnici Crvenog krsta i Centra za socijalni rad podelili su pakete pomoći sa hranom i sredstvima za higijenu u 6 naselja. Pakete pomoći dobit će ovih dana i socijalno ugrožena lica u ostalim naseljima, tako da niko neće ostati nezbrinut. Prikupljanju pomoći pridružili su se i privrednici i ljudi koji su u mogućnosti da u ovoj situaciji pomognu drugima. Opština je uputila molbu svim ljudima dobre volje za pomoć, a uplate se mogu izvršiti na žiro račun Crvenog krsta na broj 200-2365-600-10-2881-39 Crveni krst Veliko Gradište sa svrhom uplata humanitarne pomoći.